sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U 80. godini preminuo je legendarni fudbaler Partizana Fahrudin Jusufi. Član Partizanovih beba je za reprezentaciju Jugoslavije odigrao 55 utakmica i učestvovao na svetskom prvenstvu 1962. godine, na evropskom prvenstvu 1960. na kojem je osvojio srebrnu medalju i na olimpijskim igrama 1960. sa zlatnom medaljom.